Ponosni na ostvarene rezultate i spremni za nove poduhvate. Tako kažu na Filozofskom fakultetu koji ove godine proslavlja svoj jubilej. Ponosni su na svoje studente, nastavnike i saradnike, a prioriteti u narednom periodu biće nastavak međunarodne saradnje, podizanje kvaliteta nastavnog i naučnog rada, kao i novi programi na master studijama. Naredne godine očekuje se i otvaranje departmana za nemački jezik. Među nama su sada i 4 nove koleginice koje će biti deo našeg kolektiva. One su se javile na konkurs i to je bio neophodan uslov da inače dobijemo akreditaciju za studijski program za nemački jezik. Ja očekujem da mi do marta predamo. U razgovoru sa predstavnicima Nemačke ambasade dobili smo obećanje da ćemo dobiti podršku da ubrzamo proceduru predaje materijala za akreditaciju i ja se nadam da ćemo novu generaciju studenta nemačkog jezika upisati ove školske godine, to znači juna mesec. Na svečanoj akademiji povodom dana fakulteta nagrađeni su i najbolji studenti. Filozofski fakultet mi je dao širinu, otprilike pogled na svet i znanja koja sam sticala svih ovih godina, a samim tim i ovo je neka vrsta krune svog tog rada i upornosti nakon svih ovih godina. Znači veliko znanje, veliko iskustvo, dosta poznanstava. Filozofski fakultet trenutno ima preko 4000 studenata. Ove godine je upisano 600 brucoša na 12 studijskih programa, 250 studenata na master i oko 50 na doktorskim studijama.